Ovaj video omogućuje HT Aeronet. Ok, 2006. je godina i svijet uopće ne liči na onaj kojeg imamo danas. Rusija zavrće plin Europi, NASIne letjelice su kod Marsa, a lordi razvaljuju Eurosong i zauvijek mijenjaju njegov imidž. Svjetsko nogometno prvenstvo u Njemačkoj osvaja Italija. Nije bilo korone, nije bilo ni brzog interneta, a YouTube preko kojeg gledate ovaj video je tek te godine postao Google. Zato je u 2006. bilo više sunca, više fizičkog druženja, manjih telefona i tonu zanimljive tehnologije. Zamislite da u eri glupih telefona od kojih su kod nas oni bez zaslona u boji još bili popularni, u svoj razred u školi, posao ili pak lokalni kafić ušetate s tehnološkom zvijeri. Ovo je prozor neka jednostavnija vremena, ovo je hvalospjev o svojevremenom kralju fotografije. Ovo je priča o Sony Ericssonu K800i. Zamislite samo mladog Ivana koji iz malog rodnog Tomislavgrada odlazi u nešto veći grad Travnik u srednju školu, a kolega s kojim dijeli klupu iz džepa izvadi ovo. Tadašnja zvijer od telefona kako svojim impozantnim dimenzijama, tako i nevjerojatnim specifikacijama posrami moju staru Nokiju s 3 MB interne memorije i jednom stražnjom kamerom blago rečeno upitne kvalitete. Sony Ericsson K800i je moj drugi telefon kojeg sam pogledao i rekao wow, ovo je ozbiljan telefon. Onog prvog ću otkriti u nekoj od budućih epizoda ovog serijala, pa se obavezno pretplate da to ne propustite. Imati K800i tada je bilo isto da sada vidite nekoga da koristi Galaxy Z Fold 2. Telefon kojeg shvaćate, o kojemu znate sve, no ostanete tako impresionirani kada ga vidite uživo. Bio je to moj prvi telefon s nevjerojatnim TFT zaslonom rezolucije 320 sa 240 piksela i dijagonalom od tada masovnih 2 inča. Na ovom zaslonu ste mogli vrlo jasno pročitati više redova poruka, gledati gifove i kratke klipove jer je to bilo ono što smo mi mlađi tada radili na telefonima. Oni stariji su imali mobilni internet kojim su surfali s nevjerojatnom maksimalnom brzinom od 384 kilobita po sekundi. Slali su MMS-ove, razmjenjivali tekstovne datoteke i vjerovali ili ne, obavljali video pozive. Da, K800i ima prednju VGA kameru koja je tada služila jedino za video pozive jer riječ selfie tada nije ni postojala. Uz to što je imao strašno dobar zaslon, imao je i nevjerojatne specifikacije za tadašnje vrijeme. Nije bio na samom vrhu jer je Nokina Symbian platforma razvaljivala ovakve uređaje brzinom i snagom, no K800i je sa svojim Sony Ericsson Mobile Communications U250 čipom i tada znao nevjerojatno iznenaditi. Ono što bi šokiralo svakoga koji je imao doticaj s ovim telefonom je bila 3D grafika u igrama. K800i je imao 3 predinstalirane Java igre od kojih su 2 imale 3D grafiku. Zaigrati tenis ili mini golf u 3 dimenzije se tada činilo djelićem budućnosti koju evo 15 godina poslije tada nismo mogli ni zamisliti. Nevjerojatna brzina za tadašnje vrijeme uz nešto jednostavniju Java platformu je činila K800i telefonom koji je, iako nije bio najbrži u to vrijeme, izgledao tako ispolirano i jednom riječju profesionalno. U 2006. Wi-Fi je tek stigao, no K800i ga nije imao. Imao je zato Bluetooth 2.0 i infracrveni port. Ne, tada infracrveni port nije služio kao daljinski upravljač, nego se pomoću njega preko nevjerojatno nepouzdane i spore veze prebacivale slike, polifone melodije, čak i koja MP3 i ostale datoteke. Sam pojam Bluetootha kao bežične veze koju ne morate okrenuti fizički prema drugom uređaju je tada bio nevjerojatan. Preko njega ste igrali igre u više igrača, prebacivali datoteke lako i znatno brže, te K800i mogao upravljati vašim računalom, prezentacijom ili drugim telefonima. Upravo je u smislu povezivosti i svih mogućnostima koje je ona nudila, K800i izgledao kao nevjerojatno ozbiljan uređaj za poslovne ljude s tonom drugih gadgeta kojima je olakšavao život, a mi kao djeca smo to samo sa strane promatrali, igrali svoje 3D igre i međusobno dijelili gifove. Ta jednostavnija vremena. Kako je Sony Ericsson tada bio ozbiljan oko nove generacije Walkmana i pružanja otpora Appleovom iPodu,
K800i ima odličan zvučnik kao i za to vrijeme jako dobru aplikaciju za puštanje glazbe. Toliko su bili ozbiljni da su za K800 napravili i posebne zvučnike kao i tonu različitih slušalca koje su se spajale na ovaj posebno širok utor koji služi i za punjenje. Ne, nema 3,5 mm ulaz za slušalce, ali tada ga je malo koji telefon imao. Tu je čak i tipka kojom možete u bilo kojem trenutku pustiti ili pauzirati glazbu koju slušate. Za pohranu sve te glazbe, fotografija, gifova i igara, K800i je imao pozamašnih 64 MB memorije, a istu ste začudom mogli proširiti karticama. Nisu to microSD kartice, nego Sonyjeve Memory Stick Micro ili M2 kartice, a ovaj naš primjerak ima nevjerojatno prostornu M2 karticu od 1 GB. Tehnički naš K800i bi tako bio mokri san svakog tinejdžera koji bi postao svjestan da na tisuće slika, stotine pjesama i stotine igara može instalirati na svoj telefon. Da budem iskren, sama pomisao na tome i dan danas naježi. No unatoč svemu što je K800i nudio i bez obzira na sve čime nas je tada ostavljao bez daha, Sony Ericsson je ovaj telefon opremio onime što je konkurenciju jednostavno ostavilo u prašini. Već znate na što mislimo, jer svaka čast Space Zoomu, ogromnim megapikselima, velikom broju kamera na telefonima, jer samo jedan je bio i ostao Cybershot. Već sam spomenuo prednju VGA kameru K800i telefona koju je rijetko tko od nas ikada i vidio u akciji s obzirom na to da su video pozivi na našim prostorima bili stvar znanstvene fantastike. Ali na stražnjoj strani se nalazi dragulj tadašnjeg vremena. 3,2 megapikselna Cybershot kamera s autofokusom je jednom riječu bila zvijer koju su svi poštovali. Ova kamera je plijenila toliku pozornost ne samo medija nego sviju koji se sa njom susreli. Ako ne zbog ovog cool poklopca, onda zbog toga što je hvatala nevjerojatne fotografije te za to vrijeme jednako impresivne videe. Sa K800i ste bili pokriveni ne samo po danju kada mu kamera i za današnje standarde zna izvući relativno dobre rezultate, nego i po noći jer je imala ksenonski blic i MF iluminator koji bi pomagao kod fokusiranja u lošim svjetlosnim uvjetima. Kako K800i ima ksenon, a ne LED blic, pomoću njega biste na nešto kraćim udaljenostima doslovno pretvarali noć u dan. K800i je znao i eliminirati crvenu boju očiju koja je posljedica korištenja klasičnog blica, a uz to je nudio 32x digitalni zoom koji bi naravno samo izrezao fotku, no svejedno je bio impresivan. Baš zbog toga što je Xenon Blitz bio poprilično snažan, znao je utjecati na autonomiju baterije telefona, ali i s njim 900 mAh baterija ovog čuda je znala trajati i po tjedan dana. Vjerovali ili ne, K800i je nudio i digitalnu stabilizaciju slike, što je nekim telefonima i dan danas nedostižno, a koristili biste je u snimanju video zapisa pri poprilično niskoj, no za vrijeme solidnoj rezoluciji od 176 sa 144 piksela i 15 sličica u sekundi. Sony Ericsson je bio toliko ponosan na ovu kameru, a iskreno i trebali su biti, da su velik dio hardvera posvetili hvatanju fotki. S dvije tipke iznad zaslona ste mogli brzo pristupiti galeriji fotografija, a tu je bila i posebna tipka za hvatanje fotografija. Na pola pritiska kamera bi fokusirala, a punim pritiskom ste okidali fotke. Zapravo, gdje god bili i što god radili na K800i, trebali ste samo kliznuti poklopac kamere i već ste bili spremni za okidanje. Čak i tipke za pojačavanje i smanjivanje služile su za zoomiranje, te K800i imao i poseban mikrofon na stražnjoj strani za što čišći zvuk u videu. Jednostavno rečeno, s K800i ste u 2006. bili pravi mobilni fotograf, a nijedno ograničenje tehnologije koje smo naveli vas nije moglo sputavati u tom poslu, jer je Sony Ericsson tako lijepo fokusirao hardware ovog telefona upravo za fotografiranje. Kao što bi mnogi naši gledatelji rekli, vjerojatno i sada K800i okida bolje fotografije od nekih jeftinih telefona. A iako to više nostalgija iz nas sviju govori, definitivno nije daleko od istine. Sony Ericsson K800i je i dan danas mnogima omiljeni telefon koji je još u 2006. donio komadić budućnosti i pokazao nam kako bi se dalje mogli razvijati telefoni. Nije Sony Ericsson tada pogodio sve, ali su važno skrenuli na multimediju i fotografiranje. Realno, 90% stvari koje danas radimo na pametnim telefonima je upravo to. Nažalost, danas Sony Ericssona nema.
Kao što baš i nema kao sam stoji modela kojima se ovaj joystick za kontroliranje nije pokvario. A revoluciju koju su pokrenuli još te davne 2006. godine danas ogledamo kroz njihove odlične senzore koje možete pronaći kako na jeftinim kineskim telefonima, tako i na iPhoneima i Samsung Galaxy telefonima. Hoće li se ovaj novi Sony ikada vratiti na staru slavu iz dana ove nevjerojatne zvijeri i pružiti nam novi revolucionarni telefon za ozbiljne ljude? Tko zna? Ali ono što sigurno znamo da je u mojim rukama telefon koji je među ostalima obilježio jedno cijelo desetljeće i uhvatio pažnju kako tada tinejdžera Ivana, tako i starijih ozbiljnih korisnika koji su ovim telefonom pokazivali svoj prestiž. Što vi mislite o legendarnom Sony Ericssonu K800i? Epizode Retroboxa poput ove možete očekivati 2 puta mjesečno koje je omogućio naš sponsor HT Aeronet. Ako vam se ovaj video svidio, ostavite jedan palac gore i pretplatite se na naš YouTube kanal. Do idućeg puta, čujemo se u komentarima. Mi znamo što vam treba. Smartphone i giga do neba. Smart 30 s 5 giga interneta i 1000 minuta i SMS-ova. Ili Smart 45 s 12 giga interneta i 2000 minuta i SMS-ova. Pametnom dosta. Aeronet, veza koja traje.